Deca su dala sve od sebe iako se nije igralo za bodove. Prvi su na teren izašli petlići rođeni 2010. godine iz škole fudbala Prestiž i BSK iz Bujanovca. U glavnom delu su nastupili dečaci rođeni 2008. godine iz kluba malog fudbala Vranje i klubova Prestiž, Mladost iz Bosilegrada i Radnik iz Surdulice. Odigrane su 4 utakmice po kup sistemu. Na osnovu rezultata prvo mesto zauzeli su dečaci škole fudbala Prestiž, drugo fudbaleri iz Bosilegrada, treće Surduličani, a četvrto najmlađi igrači kluba malog fudbala Vranje. Za najboljeg igrača proglašen je Ilija Dejanović, a najbolji čuvar mreže na turniru je Lazar Tasković, obojice iz pobedničke ekipe. Utakmice su odigrane u fer i korektnoj atmosferi. Za sve ekipe obezbeđeni su pehari i po jedna fudbalska lopta. Organizator turnira Jova Ristić, bivši fudbaler i trener Dinama, 7. put je okupio mlade igrače iz celog okruga u znak sećanja na Mišu Popovića. Ovaj izuzetan sportski radnik i stručnjak ostavio je neizbrisiv trag u našem fudbalu, zato i uspomena na njega treba da živi, rekao je Ristić. Turniru je kao svake godine prisustvovao neko od članova porodice Popović.